Poštovani gledalci televizije 5, assalamu alaikum. Dobrodošli u serijal Kur'an novo čitanje. Ovo je serijal u kojem govorimo o kuranskim ajetima i tumačimo sure iz mekanskog perioda prije svega. U prošloj emisiji govorili smo o suri Al-Lejl, a u ovoj emisiji govorit ćemo o suri Al-Buruđ. Sa nama je naravno naš uvaženi magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Profesore, assalamu alaikum, dobro nam došli. Alaikum salam, rahmetullahi wa barakatuh. Profesore, jedna od sura koja je objavljena našim poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u mekanskom periodu jeste sura El-Buruđ. Ona je svakako povezana sa ovim surama o kojima smo ranije govorili. Koji su to ajeti koji se objavljuju našim poslaniku alejhi ve sellem u ovoj suri? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Od 4. godine do 10. godine pojavila se pojava kažnjavanja vjernika. Kogod bi prihvatio islam u to doba, bio bi kažnjavan i maltretiran na ovaj ili na onaj način. Neko riječima, neko postupcima, a neko, Boga mi, i bukvalno mučenjima. Ta pojava uzimala je sve više maha do te mjere da je prva žena koja je poginula u islamu, prvi šehid u islamu, bila Sumeja. Kako je ona poginula? Ona je podlegla mučenjima i torturama mušrika. Znači, bila je bukvalno do smrti mučena. Što nam govori da je u to vrijeme zaista vladala jedna velika mržnja, jedna velika netrpeljivost, pa čak i prema ženama, prema slabijima od sebe. Nije bilo uopšte izuzimanja. Svi su bili podvrgnuti određenoj vrsti torture, do te mjere da je Abu Bekr radijallahu anhu nekoliko puta razmišljao da ide iz Mekke, pa jednom i otišao iz Mekke, pa se vratio pod zaštitom jednog od velikana Mekke u ta doba. Naš poslanik alejhi salatu vesselam isto tako je bio podvrgnut raznim uznemiravanjima, jer oni su 4. godine, kad su vidjeli da poslanikov poziv poprima obrise javnog, i da ga prihvataju ljudi raznih nivoa i statusa u društvu. Održali su jedno vijeće, oni su imali Darun Nedva, kao nekakav parlament, određeno vijeće, na kojeg su pozvali Ebu Taliba i to je prvo mušričko obraćanje Ebu Talibu povodom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer su znali da Ebu Talib njega štiti i brani, iako nije bio njegove vjere. I nisu uspjeli slomiti Ebu Taliba. Cijela poslanikova familija, i muslimani i nemuslimani, stali su uz poslanika, u njegovu zaštitu. Jedni zbog rodbinskih veza i vjere, a drugi zbog rodbinskih veza samo. Jedino Ebu Leheb. On je rođak, njegov amidža, otac odnosno brat od oca. On je izašao iz čak i porodičnih veza i bio je uz ostatak mušrika u Mekki protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I te godine su dogovorili da ljudima van Mekke koji dolaze zbog trgovine ili dolaze zbog hadža ili drugih posjeta Kaabi, jer je u to doba postojala posjeta Kaabi i hadž na njihov način, da kažu da je njegov govor prenesen, izmišljen, sihir i tako dalje. To je bio njihov dogovor da izađu sa jedinstvenim stavom protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. O tom stavu nam govori sura El-Mudesir, o njoj smo već govorili. To mučenje je poprimilo zabrinjavajuće oblike. Muslimanima je bilo rečeno da ne smiju uzvraćati. To je bila naredba. Elem tara ila ladina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu salata. Zar nisi vidjeli ti one koji su, kojima je bilo rečeno ruke k sebi, to jest ne uzvraćajte na uznemiravanje mušrika i obavljajte namaz i tako dalje. Znači, propisana su im sredstva za njihovo vlastito očišćenje, naređen im je sabur i naređeno im je da ne smiju uzvraćati na provokacije mušrika, jer bi to izazvalo veće zlo. Ova sura El-Buruđ dolazi da liječi to pitanje. Mučenje vjernika i kažnjavanje
samo zato što su vjernici. Nikome ništa nisu bili dužni, ni krivi. Samo zato što su vjernici. I zato u ovoj suri spominje se slučaj, isti slučaj u ranijim narodima koji se desio. Taj slučaj gdje se desio to kažnjavanje vjernika, spaljivanje u tim jamama i tim rupama, neki kažu u Jemenu, neki kažu u Iraku. Uglavnom, ne postoji neki vjerodostojan tekst koji bi precizirao mjesto i vrijeme tog događaja. Ali oni nisu važni. Je li to profesore onaj događaj koji se spominje iz priče, odnosno hadisa poslanika, ali selam, kralj, pobožni dječak? Dio mu fesira, tumači ove ajete s tim hadisom. Hadis je vjerodostojan u Muslimu i drugim zbirkama. Međutim, ne postoji u hadisu ništa što bi moglo povezati to kazivanje sa ovim ajetima. Nego dio mu fesira navodi, tumači to jedno drugim. Moguće da su to dva događaja od dva različita naroda, a moguće je da je to upravo ovaj događaj o kojem se govori ovdje. Jer u tom kazivanju o tom dječaku i sihirbazu nema nigdje da je poslanik a.s. ni u jednom predanju, ni u jednom rivajetu spomenuo ajete iz ove sure. Ili da ima povod objave i da povezuje taj hadis s ovim. Allahu alemu. Možda je to taj događaj, možda je neki drugi. Ali je bitna pouka. A pouka je, vidjet ćemo sad u suri, inšallah, kakva nam je pouka iz ove sure. Kaže uzvišeni Allah dželešanuhu, wassama idatil buruč. Tako mi neba koje je puno buruđa. Šta je buruđ? Tumače ga da su to zvijezde. Zato kod nas čini mi se prevedeno kao sazvježdje. Buruđ. Nebo sazvježdjem okićeno. Tako je. To je jedno tumačenje toga. Drugo tumačenje je da su buruđ položaj sunca i mjeseca, ljetni i zimski i dnevni. Tim položajima Allah dželešanuhu se kune. I treće je tumačenje što bi moglo biti i najbliže, da su buruđ određene tvrđave. Neki učenjaci, jer burđ u stvari, znači šta je burđ? Znamo ko ide u Meku, ima onaj burđ, kaže, idemo u burđ. To je ona kula. Gdje je sad kula. To se zove burđ. Kao da na nebu postoje i takve kule na nebu, neki učenjaci su se zadržali na jezičkom značenju toga. I kažu, mi ne znamo šta se nalazi sve na nebu. Možda postoje neke kule od nečega sagrađene, koje su u obliku takvom, kao da su velike kule, tvrđave, pa to tako izgleda. Neke slike, neki savremenici koji se bave kuranskim mudžizama, donose slike od nas, od savremenih tih aparata koje mogu da uslikaju, gdje se vidi zaista da ta nebeska tijela, nebeska prašina i sve to izgledaju kao velike kule. A neki učenjaci kažu to su kule ili utvrđenja na svakom nebu postoje gdje meleci drže stražu tog neba. U svakom slučaju Allah dželešanu se kune nebom jako često jer je to veliki znak, veliki ajet. I nekim pojavama na nebu, nekim stvorenjima na nebu, između ostalog postoje kule, buruđ. Da li su od zvijezda napravljene, od drugih nebeskih tijela? Allahu alem. Mi ne znamo. Ali rekli smo više puta da u ovim zakletvama, kao da Allah dželešanuhu ostavlja tragove ljudima, istražujte nebo. Tražite tu pojavu na nebu, naćete sigurno, za koju Muhammed a.s. sigurno prije 1400 godina nije mogao znati. Wal yawmil maw'ud. I tako mi dana obećanog. Po konsenzusu mu fesira. Obećani dan je sudnji dan. Nema razilaženja. Wa shahidin wa mashhud. I svjedoka i onome čemu se svjedoči.
ovdje kod ove zakletve učenjenci su se razišli, ali ne da su se razišli u razumijevanju, nego u primjerima na 40 mišljenja. Šta se misli pod svjedokom i šta se misli pod onom čemu se svjedoči? Pa neki kažu džuma, pa refat, pa neki ovo, neki ono. Ovo za one koji hoće da se bave tefsirom. Kad počnu različita razmišljanja kod učenjaka, kad tekst ostavi prostora, jer opisno govori, jer ovdje nije rečeno ko je svjedok i čemu se svjedoči. Je li tako ili nije? I onda to ostavlja prostora za različito razumijevanje. Svjedoči se i ovome i onome i nema nikakve smjetnje da sve to podrazumijeva. Ali cjelokupan kontekst i dan obećani, sudnji dan, govori o tome da će na sudnjem danu jedna od pojava biti svjedočenje. Vidjeli smo u ranijim surama imamo zapisivanje dijela, pa odgovornost za dijela, pa imamo vaganje dijela, pa imamo davanje knjiga. Između ostalog od tih događaja na sudnjem danu bit će i svjedočenje. Svjedoci, meleci koje imamo svjedoče, knjige koje su pisane svjedoče, zemlja po kojoj hodamo svjedoči, nebo koje nas pokriva svjedoči. Dijelovi tijela. E zato je taj dan dan svjedočenja. Nema skrivanja. A obzirom da sura cijela govori o kažnjavanju i mučenju vjernika, kao da kaže tim ljudima, doći će dan kada će svjedočenje biti od svih, ne možete to sakriti. Ni na koji način. U šahidin umšu. Kutila ashabul uhdud an nari dhatil vakud iz hum alejha ku'ud wa hum ala ma jefaluna bil mu'minina šuhud wa ma nekamu minhum illa an yu'minu billahi l'azizi l'hamid aladi lahum ulku samavati ul ard wallahu ala kulli še'in šehid. Neka su prokleti oni koji su iskopali kanale ili rupe. Njegu se prevodi kao rovovi. Rovovi. Može i rovovi. Ispunjene vatrom. Kada su sjedili pored njih, pored vatre, i posmatrali šta rade vjernicima. Svjedoci bili. A svetili su im se samo zato što su vjerovali u Allaha silnog i hvale dostojnog, koji ima vlast na nebesima i na zemlji. A Allah zaista je svjedok svemu. O čemu se radilo? Ti vjernici prihvatili su poziv svoga vjerovjesnika. Ili, ako ćemo po onom hadisu koji u Muslimu protumačiti, poziv svoga daje, svoga muallima, tog dječaka koji ih je pozvao na pravi put. Umjesto da imaju pravo na slobodu izbora, je li tako ili nije? Šta se desilo? Ljudi koji su vladali tim mjestom, tim gradom, naredili su da se iskopaju rovovi, kanali i da se zapali velika vatra. I svaki koji je povjerovao da se dovede pred vatru i kaže mu se ili napusti svoju vjeru, ili te vacamo u vatru. Eto, tako je to bilo. Ovo je na neki način utjeha vjernicima u Mekki. Kao da im se kaže, eto, to što vi doživljavate sada. Doživljavali su i drugi narodi prije vas, drugi vjernici prije vas. Pa i u težem obliku. Naravno, znamo, vas još uvijek ne bacaju u vatru. Znamo da su i poslanici imali izuzetno teška iskušenja. Tako je, ali kad ti govori u takvom stanju, na neki način ti daje utjehu. Daje ti nekakvu snagu da izdržiš to i da će inšallah doći bolje.
Dakle, možemo reći na neki način da je ova sura i sura utjehe poslaniku i vjernicima. Tako je, u to doba sigurno. A s druge strane, isti događaj je na neki način skrivena prijetnja mušicima. Jer vidjet ćemo šta se dogodilo s ovima. Uoma neka muminu. Nisu bili krivi, nisu bili dužni, nisu ništa. Jedini njihov grijeh bio je vjerovanje u Allaha silnog i hvale dostojnog. Zašto baš ova dva imena, a takav događaj, silni, a vjernici se kažnjavaju, vjernici pate, još hvale dostojan. Kažu učenjaci, to je išaret nama, da sve što se događa vjernicima i od lošeg je velika mudrost i Allaha treba hvaliti na tome. Jer Allah Dželešanu neke stvari kaderom odredi, propiše i mi ne vidimo odmah mudrost toga zašto to da se dešava. Ali vidimo posle nekog vremena. I zbog toga, kažu neki učenjaci, svaki taj koji je izdržao taj pritisak i nije se odrekao svoje vjere, melek mu je uzeo dušu prije pada u vatru. Nije osjetio bolove. Ali to je iman, svakako. Da. Zato je Allah Dželešanu kaže u kuranskom ajetu: nekada mislite da nešto dobro po vas, a ispadne zlo, a nekada mislite da nešto zlo, ispadne dobro po vas. I zato, kako kaže Imam Tahavi, kada je u pitanju kader, Allahova odredba, spas je u predanosti. Prihvatanju predanosti, jer mi drugačije ne možemo, mudrosti Allahove, zašto nešto odredi da se dešava. I zašto se dešava vjernicom? Eto, vjernici zaslužuju nekakvu zaštitu, ali se i njima dešavaju takva iskušenja, Alhamid, on se hvali na takvim dijelima zato što mudrost krajnju samo uzvišeni zna. A mudrost je ovdje bila, oni su zaradili džennet. Nisu osjetili bol vatre. Svakom od njih je uzeta duša prije ulaska u vatru i direktno prebačena u džennet. A ovi drugi koji su im se svetili ni za što, zbog njihovog imana, zaslužili su kaznu. To su zaista, profesore, pouke za razumom obdarene. Da. Mi ćemo sad napraviti jednu pauzu, odmorit ćemo se, a nakon toga svakako ćemo nastaviti govoriti o ajetima i sure El-Buruđ. Poštovani gledalci, ostanite uz program Televizije 5. U ovoj emisiji govorimo o suri El-Buruđ. Ovo je serijal Kur'an novo čitanje. Naš gost je magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Brzo se vraćamo u program. Ostanite uz Televiziju 5. Vraćamo se ponovo, poštovani gledalci, u serijal Kur'an novo čitanje. Govorimo o suri El-Buruđ. Naš gost je magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Profesore, u prvim ajetima ste već govorili o određenom saboru koje je svakako dat poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i vjernicima da osaburaju, da na iskušenja prihvate, dakle, na onaj način kako to svima nama treba, a to je da sa razumom prihvate i da nekada ono što je loše može biti dobro po nas, a nekada ono što je dobro može biti loše svakako. Koji su to još ajeti koji su objavljeni u suri El-Buruđ? Nakon toga Allah Dželešanuhu sa vjernicima završeno, svakom od njih uzete duša prije ulaska u vatru, uveden u džennet, sada prijetnja onima koji su radili to zlo. Innal ladina fatanu al-mu'minina wal-mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu al-hariq. Zaista oni koji su spaljivali vjernike i vjernice. Stoga vidimo da nisu imali milosti čak ni prema ženama. A ako još to protumačimo sa hadisom koji je u Muslimu, ni prema djeci. Jer ono, u hadisu stoji da je dijete ponukalo majku da ide, da se ne boji i da krene. Ni prema ženama, ni prema djeci. I ta nemilosrdnost tih nevjerničkih srca, to je zaista fenomen u ljudskom rodu. Nevjerovatna. I ponavlja se iz generacije u generaciju. Thumme lem je tubu, koji su spaljivali vjernike i vjernice. A onda se nisu pokajali.
dok su živi. Kažu mu fesiri, uradili su to što su uradili. Na tako gnusan način, uživajući u tome, jer oni su sjedili okolo i gledali sve taj prizor. Bez trunke samilosti. Napravili sebi bukvalno ko da gledaju, ne znam, najobičniju sportsku neku manifestaciju ili nešto. Poredali se i gledaju. I pored toga, prije njihove smrti, thumme lem je tubu, i nisu se pokajali. Kažu mu fesiri, nudi im te obu. Da su se pokajali, prihvatio bi njihovo pokajanje. Subhanallah. Da su se pokajali, primio bi njihovo pokajanje. A mi nekada, muslimana čovjek, zbog nekog djela ili nedjela ili nešto što je uradio kako ne treba, gotovo, precrtajmo, u džahnemu, nemamo spasa. Ljudi, ovo je gospodar ljudi. I nudi ovima koji su spaljivali vjernike i vjernice i žene i muškarce i djecu, ni zbog čega drugog, osim zato što vjeruju Allaha silnog i mudrog. Thumele mi je to. Da su se pokajali, primio bi njihovo pokajanje. Ali, ako se ne pokaju, falahum azabu jahannam, walahum azabu al-hariq. Njima pripada patnja u džehennemu i patnja u hariku. Dvije patnje je spomenuo. Azabu džehennem i azabu l-harik. Dio mufessira smatra da je azabu džehennem džehennemska patnja. To je ono što će dobiti u džehennemu. A ovaj azabu l-harik da je vrsta patnje u džehennemu. Jer u džehennemu postoje dvije patnje. Patnja smrzavanjem i ledeni dio džehennema i patnja gorenjem, vreli dio džehennema. Pa kao da kaže, oni će biti kažnjavani u obje vrste. I hladnoćom i vrelinom, jer zato što su spaljivali ljude. Kao da je, znači, ovaj harik posebna patnja za njih u džehennemu, jer džehennem ima nekoliko nivoa. Sedam. Jedan od njih nivoa je el-harik. Po njemu je jedan od naziva za džehennem. Znači posebno vreo i posebno težak za one koji ga zasluže. A oni su ga zaslužili jer su spaljivali ljude samo zato što su vjernici bili. Drugi dio učenjaka smatra da je ovaj azabul harik na dunjalku. Da li u Berzahu, da li tu, na neki način su kažnjeni, a na ahiretu ih čeka džehennem. Zatim Allah dželešanu spominje šta će biti s vjernicima, ponovo, kao i uvijek. Spominje oni koji vjeruju, spominje one koji ne vjeruju. Inne ledine amenu u amilu salihat, lehum džennat. Oni koji vjeruju i dobra djela rade, lehum. Ovdje dolazi ona priča o posjedovanju. Lehum, njima pripada. Postaće posjednici pravi. To je pravi posjed, tek u džennetu. Ovo ovdje što imaš je privremeno ti dato na upravljanje. A to što ti imaš posjed, ovaj, ono je to između mene i tebe. Da se zna šta posjeduješ ti, šta posjedujem ja. Ili onaj treći, peti i deseti. Ali suštinski posjeduje sve Allah dželešanu. A nama je ovdje dato na upravljanje. Da se vidi kako ćemo raditi. A pravo posjedovanje i pravi posjed zauvijek, lehum džennat. Čekaju ih dženneti. Ne jedan, nego brojni i različiti. Jer u džennetu postoje stepeni. Deređe. Svakom će pripasti njegova deređe. Teđri min tahtiha al-anhar. Ispod tih dženneta, tih bašti, teku rijeke. Ne jedna. Najmanje tri, a Kur'an govori o četiri. Rijeka vode, rijeka od meda, rijeka od mlijeka
i rijeka od vina, koje ne opija, nije kao ovo naše zemaljsko vino. Teku rijeke ispod. Četiri, ne jedna. Zalike l-feuzul kebir. Eto, to je, znači, ulazak u džennet, ispod kojeg rijeke teku, to je veliki uspjeh. I ovo je jedino mjesto u Kur'anu da se za džennet kaže al-feuzul kebir. Nigdje na drugom mjestu se ne spominje el-kebir. A inače, za džennetski uspjeh spominje se tri izraza. Al-azim, el-kebir, el-mubin. Al-azim znači veličanstven uspjeh. I to se spominje obično kada se džennet kada se spominju blagodati dženneta. Kada se spominje samo spas od vatre, da čovjek neće završiti u džehennemu nikako, spominje se al-fauz al-mubin, uspjeh koji je jasan. A ovdje se spominje da je el-kebir. I kada bismo gradirali sve to troje, najveći uspjeh je el-azim, veličanstveni. Pa el-kebir, veliki. Pa el-mubin, jasni. Tu su tri gradacije koje se spominju u Kur'anu kada je u pitanju ulazak u džennet. Zatim, kada je završeno priča kazivanje, vjernici u džennetu uživaju u rijekama. Nevjernici, ako se ne pokaju, čeka ih dvije patnje u džehennemu i u specifičnom dijelu džehennema el-hariq. Sada ide poruka mušricima u Mekki, a ujedno i ljudima do sudnjega dana, koji ugnjetavaju ljude zbog njihovog vjerovanja. Inne batša rabbike le šedid, odmazda gospodara tvoga je zaista žestoka. Inne hu huva jubdi uva juid, on je prvo stvorio, odnosno stvaranje prvo je njegovo i on će vratiti stvaranje ponovo na sudnjem danu za odgovornost. To je jedno tumačenje. Drugo tumačenje je on će kazniti vas prvi put i ponovo će vraćati kaznu u nedogled. Po tom tumačenju ovaj ajet je još jedan od ajeta koji govore o vječnosti džehennema. Skoro u svakoj suri se provlači to značenje. Innehu huwa yubdi'u, on će vas kazniti prvi put, i vraćat će kaznu non stop, do u beskraj. Taberi smatra da je ovo značenje bliže kontekstu. Jer je ovdje kontekst cjelokupano kazni onih koji kažnjavaju vjernike. وَهُوَ الْغَفُورُ الْوَدُودُ. A on je vjernicima, on oprašta puno. I el-vadud, on je onaj koji voli svoja stvorenja, svoje vjernike i kojeg stvorenja vole. Inače, el-vadud je jedno od imena Allahovi koje se spominje uz oprost i milost. Kad god se spomine oprost, kao što je ovdje el-gafur, gafur znači onaj koji prašta, koji sakriva grijehe svojih stvorenja, koji ne kažnjava stvorenja zbog grijeha. El-Vedud, koji voli svoja stvorenja, koja su se pokajala i kojeg stvorenja voli. El-Vedud. Dhul Aršil Međid, on je vlasnik Arša, veličanstvenog, po jednom kirajetu. Po drugom kirajetu, Dhul Arš, on je vlasnik, posjedovalac Arša, veličanstvenog prijestolja. El-Međid, Allahov opis, Allahovo ime, Al-Međid, veličanstveni. Fa'alu lima yurid. On radi ono što on želi, što on hoće. Sve u kosmosu je njegova volja. I sve se pokorava njegovoj volji. Hel etake hadithul džunud. A jesi li čuo ti Muhammede? Naime, to je način jedan za privlačenje pažnje. Čuo si Muhammede. Hadithul džunud. O vojskama starim, drevnim, Firauna wa Thamud, faraonovoj vojsci i Semudovoj vojsci. Zašto baš ova dva naroda?
Faraonova vojska opet ostavlja, govorili smo o onim tragovima, za Ehlul Kitab. A Thamud je arapsko pleme koje znaju Arapi. Navode se primjeri i Ehlul Kitabijama i mušicima Arapima. Firauneva Thamud. Bel, alledine keferu fitekti. Nije pitanje, kao da kaže, nije problem u tome da njima fali primjera, da njima fali dokaza, da oni ne znaju. Alledine keferu fitekti. Nevjernici su upali u laži. Ajet, kao da predstavlja ovako, da ima posuda koja se zove nevjerovanje. I oni su u toj posudi, ne vide izlaza, niti žele da izađu. Fitek dib, duboko ogrezli u negiranje. Ne zato što oni u dušama svojim to znaju da je istina, ali ne žele da priznaju iz ovih ili iz onih razloga. Fitek dib, wallahu min waraihim muhita. A Allah sve zna što oni radi. To je onaj primjer faraona iz vremena Musa, alejhiselama, i on je tako srcem znao, vjerovao da Allah postoji, vidio je moći, međutim nije htio da jezikom prizna. Da. Bel huwa Kur'anu Međid. Ovo je Kur'an veličanstveni, snažni. Jer su poruke Kur'ana snažne, direktne. Kao što smo vidjeli. Ako se ne pokaju, čeka ih patnja u džennemu. Ali nudi pokajanje. I sve je vrlo jasno. Fi levhin mahfuz, koji je na ploči pomno čuvanoj. Pomno čuvanoj. Pomno čuvana ploča, ovdje se govori o glavnoj knjizi, koje su zapisane sudbine svih stvorenja, kada je onom prvom peru naređeno da piše, stvoreno je pero, i naređeno mu je da piše sve što će biti do sudnjega dana. Kur'an je ispisan na toj ploči koja je čuvana i ne može se promijeniti. To je po ovom kirajetu koji mi učimo kod nas. Po drugom kirajetu, fi levh, na ploči, mahfuzun, sačuvan. Što bi to značilo, prevod bi bio ovakav. Na ploči ispisan i ne može se izmijeniti. Kur'an se ne može izmijeniti. Po tom kirajetu, koji je isto tako ispravan i značenje tačno, Kur'an, ovo je jedan od ajeta koji obećava da Kur'an neće biti izmijenjen. I da ga je nemoguće izmijeniti i da ne mogu ga izmijeniti. On je Međid, veličanstven, snažan i sačuvan od promjene. Ni šeitanska ruka, džinska ne može ga promijeniti, ni ljudska ruka ne može ga promijeniti. Mahfuz, sačuvan. A mi kada pogledamo ovu suru kao cjelinu, glavna poruka je da oni koji su uznemiravali nevjernike, odnosno oni koji su uznemiravali vjernike u Mekki, treba da se pripaze da ne završe kao i oni koji su spaljivali vjernike u ta drevna vremena. To s jedne strane. S druge strane, ovo je utjeha vjernicima da nisu prvi koji prolaze takva iskušenja, da je bilo prije vjernika koji su prolazili i veća iskušenja, što znači da se strpe, da će to proći i da je pobjeda njihova. Dženneti koji ih čekaju, ispod kojih rijeke teku, što je veliki uspjeh, a i na dunjaluku, pobjeda je inšallah njihova, jer Kur'an obećava da će biti sačuvan. Što znači da cjelokupna priča oko Kur'ana će se ustabiliti, proći će i doći će sve na svoje. Wallahu ta'ala a'lam, sallallahu ala nabina Muhammed. Zaista su ovo, profesore, bili zanimljivi primjeri koje ste naveli u tumačenju sure El Buruđ. Vidjeli smo na koji način Allah Dželešanu pokušava prenijeti poslaniku alejhiselam i vjernicima u to vrijeme iz kazivanja o
prijašnjim narodima kako su skončali. I naravno ono što je posebno važno, što bih ja podvukao, jeste da i pored grijeha kojeg su počinili, dakle bacali su ljude u vatru, Allah Dželešanuhu im je ipak ostavio mogućnost za pokajanje, što znači da mi ovu emisiju možemo završiti sa jednom lijepom vješću, kažemo da obradujemo vjernike, da za svaki grijeh, svake sekunde i svakog trenutka možemo učiniti pokajanje Allah Dželešanuhu i na neki način spasti se od džehennemske vatre. Naravno, jer zaista mi ne možemo dokučiti i shvatiti veličinu Allahove milosti i veličinu njegovog oprosta. Hvala vam, profesore, za još jedno gostovanje. Hvala vam. Poštovani gledalci Televizije 5, bila je ovo još jedna emisija u serijalu Kur'an novo čitanje. U ovoj emisiji govorili smo o suri El Buruđ. Naš gost je bio magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Naravno, mi se vidimo u našoj narednoj emisiji, a do tada ostanite uz ovaj program. Esselamu alaikum.